Poreska uprava distrikta Brčko u prethodnoj godini naplatila je 15% više poreskih prihoda od planiranih. Umjesto 24 miliona maraka naplaćeno je 27 miliona. Ističu da nisu zadovoljni naplatom poreza na dohodak. Od planiranih 2 miliona naplaćeno je 1,8 miliona maraka. Iz Poreske uprave distrikta danas su uputili i molbu za poštovanje rokova za plaćanje poreza. Rok za podnošenje poreske prijave pravnih lica iz distrikta Brčko, kao i poslovnih jedinica iz entiteta, je 31. mart. Obavještavam sve samostalne preduzetnike i građane da poreske prijave za 2016. godinu trebaju predati Poreskoj upravi Brčkog distrikta do 28.2.2017. godine. Moram naglasiti da ovu obavezu imaju i fizička lica koja su ostvarila dva ili više prihoda po različitim osnovama.